A za treći pare, treću borbu. Pantere, Anisa Idrizovića i puta Ljatena Lapandića. Stani. Divljak, Habib, Bjelić, Lihorka, braća Gutić. Nešto veći. Admir šta kaže? Admir, gotovo je što se tiče ovdje braća, jel tako? Pišemo Lihorki pobjedu, braće Gutiće, pazi se sine, pazi se Tare, pazi se Tarik. Rekao je glavni sudija Admir kraj i tu je. Ništa neće. Molim vas.